Sud Bosne i Hercegovine prvostepenom presudom oslobodio je bivšeg komandanta takozvane armije BiH u Srebrenici Nasera Orića i pripadnika te vojske Sabahudina Muhića po svim tačkama optužnice za zločine nad srpskim ratnim zarobljenicima na području Srebrenice 1992. godine. Orića i Muhića optužnica je teretila da su 1992. godine u mjestima Zalaz, Jelolić i Kunjerac ubili trojicu zarobljenih Srba, Slobodana Ilića, Milutina Miloševića i Mitra Savića. Suđenje u ovom predmetu počelo je u januaru 2016. godine, a nakon iznošenja završnih riječi tužilaštva BiH 29. avgusta, okončano je iznošenjem završnih riječi odbrane 12. septembra. Porodice srpskih žrtava ogorčene. Podsjećaju etničko čišćenje i uništavanje svega srpskog u Srebrenici započeto je u aprilu 1992. Do kraja rata u šest podrinskih opština ubijeno je 2428 Srba, među žrtvama Orićeve vojske 47 djece. Sistematski su pljačkana i uništavana srpska sela. Kao po pravilu, Srbi su napadani na pravoslavne praznike Božić, Petrovdan, Đurđevdan. Ipak tužilaštvo je optužilo Nasera Orića i Sabahudina Muhića samo za ubistvo tri srpska zarobljenika. Sud Bosne i Hercegovine Orića nije osudio i pored brojnih dokaza, poručuju porodice srpskih žrtava iz Podrinja. 14. decembra 1992. godine muslimani iz Srebrenice pod komandom Nasera Orića došli su u moj Bjelovac, u moje dvorište, u moju kuću. I u dvorištu i u kući ubili su mi supruga, svekra, svekrvu, jetrvu i njeno dvoje dece. Nemanji je bilo 7 meseci, Oliveri 3 godine. Zajedno sa Branom Vučetićem odveli su u srebreničke zatvore. Naser Orić je bio u Bjelovcu, bio je u Kravici, u Ježeštici, u Gnioni, u Zagonima, u Zalazju, u Podravanju, u Skelanima, u Fakovićima. Sva mesta on ta zna. I Naseru Oriću se sudilo samo za tri ubijena zarobljenika Vojske Republike Srpske. I zamislite čuda, danas oslobođen. Ovde nema ni P od pravde. I da mogu da vrištim, vrištala bi do neba da me čuje celi svet o našoj istini. Da čuje istinu od Brane Vučetića, kome su za 3 meseca ubili i oca i majku i brata i Slavki su ubili i muža i dve kćerke i Savku Mlađenović su ubili njena dva sina, jednom odsekli glavu i ne znam više, ne mogu da se setim, tresem se, ali svet neće da čuje naše muke. Svet ne zanima naša istina. Svet samo zanima ono što se desilo u julu 1995. godine.